28. avgusta 1949. godine u Pirotu je rođen jedan od najboljih košarkaških trenera na ovim prostorima Svetislav Pešić. U Pirotu je i počeo da trenira košarku, a na početku seniorske karijere igrao u Partizanu. 71. se preseli u Bosnu, sa kojim je osvojio titulu prvaka Jugoslavije 78. titulu prvaka Evrope 1979. godine. Te godine je i završio karijeru 82. je postao trener Bosne, sa kojim je naredne sezone osvojio titulu prvaka Jugoslavije. Vodio je i čuvenu juniorsku selekciju Jugoslavije koja je postala svetski prvak 87. u Bormiju. Te godine je postao selektor reprezentacije Nemačke, u kojoj je doneo titulu prvaka Evrope 1993. godine. Narednih 7 sezona vodio je Albu iz Berlina sa kojom je osvojio 4 titule prvaka Nemačke i Kup Koraća. Naredne 2 sezone vodio je reprezentaciju Jugoslavije sa kojom je osvojio titulu prvaka Evrope 2001. u Turskoj i titulu prvaka sveta u Americi 2002. kada je u četvrtfinalu Jugoslavija pobedila domaću reprezentaciju. Jednu sezonu trenirao je Kelna od 2002. do 2004. vodio Barcelonu sa kojom je 2 puta bio prvak Španije i 2003. prvak Evrope. Kasnije vodio ekipe Lotomatike, Girone sa kojima je osvojio Eurocup, zatim Dinamo iz Moskve, Crvenu zvezdu, Valensiju, reprezentaciju Nemačke, ponovo zvezdu u sezoni 2011-12, a od 2012. na klupi nemačkog Bajerna. Jedini je trener na svetu koji je osvojio zlatne medalje na svim takmičenjima, koje organizuje FIBA u svim uzrastima na evropskom i svetskom nivou. Važi za strogog i zahtevnog trenera, čije su konferencije zanimljive i za novinare i za gledalce. Nadimak Kari dobio je u detinjstvu kada je glumca Harija Belafontea nazvao Kari i to mu je ostao nadimak do danas. Osmog avgusta 1966. godine u Medeljinu je rođen čuveni kolumbijski golman René Higuita. Karijeru je počeo u Milionariosu, a afirmisao se u Atletico Nacionalu, za koje je branio od 86. do 92. godine. Bio je visok samo 175 cm, ali je svetsku slavu stekao svojim istrčavanjima, čestim izvođenjem slobodnih udaraca i penala i na kraju golovima koje je postizao. Još u ranim danima dobio nadimak El Loco ili Ludak, sa Atletikom je osvojio nekoliko titula prvaka Kolumbije i Copa Libertadores i Interkontinentalni kup 89. godine. Jedino evropsko iskustvo imao je 92. u Valjadolidu, za koji je branio na 15 utakmica. Vratio se u Atletico Nacional, za koji je branio naredne 4 sezone. Bio je na golu meksičkog Vera Cruza, Independiente Medeljina, gde je postigao 11 golova na 20 utakmica. U poznim fudbalskim godinama često je menjao klubove i branio je za Atletico Junior i još neke prvoligaške i drugoligaške klubove u Kolumbiji. Za reprezentaciju odigrao 68 utakmica i postigao je 3 gola. Branio je na svetskom prvenstvu 90. i ostala je upamćena njegova greška u osmini finala produžetka sa Kameronom, kada je Mila odveo svoj tim među 8 najboljih na svetu. Njegov potez na prijateljskoj utakmici s Engleskom na Wembleyu 6. septembra 95. kada je Škorpionom zaustavio udarac Redknapa, vrteo se nedeljama na televizijama širom sveta, a njemu je doneo svetsku slavu. Četvrti je golman na listi najboljih strelaca na svetu. Još 93. godine bio optužen da je sarađivao sa čuvenim narkoklanom iz Medeljina jer je nosio novac Pablo Escobaru zbog jedne otmice, a 94. je bio pozitivan na kokain na doping kontroli. Radio je kao trener golmana u Lidu, a od januara 2012. je trener golmana u Al Nasru iz Saudijske Arabije. Osmog avgusta 1982. godine u São Bernardo do Campo rođen je brazilski fudbaler Thiago Motta. Sa 17 godina je stigao u B tim Barcelone i posle 2 godine je zaigrao za prvi tim. 6 sezone je nosio dres katalanskog giganta sa kojim je osvojio 2 titule Ligu šampiona i Interkontinentalni kup 2006. 2007. se preselio u Atletico Madrid, u kome je zbog povreda odigrao samo 6 utakmica, tako da je godinu dana kasnije otišao u Genovu,
ima odličnu sezonu i 2009. se preselio u Inter. S ovim klubom je osvojio 2010. godine titulu Kup Italije, Ligu šampiona i klubski svetski šampiona. U januaru 2012. za oko 10 miliona evra prelazi u Paris Saint-Germain. Iako je odigrao nekoliko utakmica za mladu reprezentaciju Brazila, 2011. je uzeo italijansko državljanstvo i zaigrao je za Azure. Na stadionu Republika u Kišinjevu 28. avgusta 2003. godine odigrana je revanš utakmica kvalifikacija za Kup UEFA između domaćeg tima Nistrua iz grada Otaci i Crvene zvezde, koja je u prvoj utakmici u Beogradu pobedila sa 5:0 i praktično je završila posao u ovim kvalifikacijama. Zvezda je povela već u drugu minutu golom Bogavca. U devetom je bilo 0:2, nakon akcije Milana Dudića i Mladenovića strelac je bio Krivokapić. Nistru se konsolidovao i u 28. minutu Bursut je smanjio na 1:2. Moldavci su na brzinu izveli slobodan udarac u 65. minutu i Bursut je ponovo savladao Dišljenkovića, tako da je rezultat izjednačen na 2:2. Konačan rezultat postavljen je u 88. minutu, a gol je postigao Perević posle akcije Đorđića i Krivokapića. Nistru Otac i Crvena zvezda 2:3 u Kišinjevu. I Hajduk je 28. avgusta 2003. godine odigrao revanš utakmicu kvalifikacijama za Kup UEFA. Protivnik Splićana bila je finska Haka, koja je u prvom meču u Valkija Koskiju pobedila sa 2:1. Bili su poveli u 9. minutu kada se odlično snašao Računica posle ubačene lopte Neretljaka. Napad Hajduka, ne smije Krpan ući u zaleđe i nije ušao, još je opasno pred vratima i gol! Gol odmah na startu, Hajduk vodi 1:0. Dejan Računica. Splićani su i u Finskoj poveli već u drugom minutu golom Krpana, ali su Popović i Ristila preokrenuli na 2:1. Hajduk nije oduševio remašu, navijači su izviždali igrače na kraju, ali ono što je najvažnije, Hajduk je prošao dalje, gde ga je čekao zanimljiv dvomeč sa Grasshoppersom u narednom kolu.